Nadprosečne vrednosti i temperatura vazduha u ovom delu godine, kao i nedostatak padavina, nikako ne idu na ruku poljoprivrednicima, jer se javlja deficit vlage u zemljištu i nedovoljno zaliha, naročito u dubljim slojevima. Nepovoljni vremenski uslovi i suša ne pogoduju ni voćarskim kulturama, koje trpe ozbiljne posledice u pogledu visine prinosa i kvaliteta plodova. Tako plodovi ostaju sitni i lošijeg su kvaliteta. Sušna zima otežava proizvodnju, a poljoprivrednici često ne znaju ni na koji način da se izbore sa neodgovarajućim klimatskim promenama, koje su sve izraženije iz godine u godinu. Da bi se umanjio negativan uticaj suše na voćarsku proizvodnju, neophodno je sprovesti odgovarajuće agrotehničke mere u jesenjem i zimskom periodu, poput đubrenja organskim i mineralnim đubrivima, rezidbe voćaka i zaštite od bolesti i štetočina. Kako je pojava suše u našim krajevima sve učestalija u zimskom periodu, primjena navodnjavanja u zasadima voća trebalo bi da bude redovna i obavezna agrotehnička mera. Voćke najviše troše vodu od završetka cvetanja do kraja intenzivnog porasta plodova. Kritične faze razvoja u odnosu na vodu su cvetanje, porast lišća i mladica, formiranje zametaka i porast plodova. Prvo navodnjavanje trebalo bi obaviti 10 dana nakon cvetanja, ukoliko je proleće sušno, a zima je bila oskudna sa padavinama.